Zadovoljni investitori u Republici Srbiji najbolji su garant privrednog rasta i visoke stope zaposlenosti. Očekujemo da će slovenački investitori među prvima prepoznati ove povoljnosti investiranja u Srbiju i, kao i do sada, predvoditi investitore iz Evropske unije. U ovoj godini Srbija je planirala značajno niži nivo rasta bruto domaćeg proizvoda, ali očekujemo da Srbija ipak neće ući u recesiju. Treba imati u vidu da je Srbija u ranoj fazi krize uspostavila odnose sa Međunarodnim monetarnim fondom, koji je učestvovao u kreiranju budžeta za 2009. godinu i sa kojim Srbija ima sklopljen aranžman iz predostrožnosti, takozvani prikošenari. Nameravamo da ovaj aranžman zamenimo klasičnim stand-by aranžmanom koji će nam omogućiti raspoloživost oko 2 milijarde evra za podršku deviznim rezervama zemlje. Dodatno, stand-by aranžman će otvoriti Srbiji vrata za pristup sredstvima Evropske unije za makroekonomsku podršku, gde očekujemo i već smo razgovarali oko nekih 400 miliona evra, ali isto tako i konverzija predpristupnih IPA fondova u sredstva koja se mogu koristiti za pokriće budžetskog deficita od nešto preko 100 miliona evra.